U vezi s ovim namazom na Muzdalifi, islamski učenjaci imaju određena razilaženja. Imaju razilaženje po pitanju ikameta i ezana, imaju razilaženje po pitanju da li je dozvoljeno napraviti pauzu između dva namaza kada se spajaju, među akšama i jacije. Da li se pravi pauza ili se klanja bez pauze. Što se tiče ezana i kameta, došlo je kod Džabira u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spojio akšam i jaciju na Muzdalifi i da je učio jedan ezan i dva ikameta. Dugi hadis Džabira, kome je opisao najpreciznije hadž svih ashaba. Bojim se da nema ni približno hadisa koji bi opisao hadž kao hadis Džabira. Možda svi drugi ashabi kad bi spojili rivajete o hadžu, da nećete spojiti sve što je Džabir spomenuo. Kaže, spojio je akšam jaciju sa jednim ezanom i dva ikameta. I to je stavio imam Ahmeda i Ebu Seura ibn Munzira. Kaže, imam Malik klanja sa dva ezana i dva ikameta. Znači, svaki namaz ima šta? Ezan i kamet. Su mi govorili ezanu i kametu za Arefat? Nismo. Pa isto je pravilo. Jedan ezan i dva šta? I kameta. Samo što je ezan se uči nakon hutbe. Na Arefatu po ispravnijem mišljenju. Na što ukazuje hadis Džabirov, jeste da imam održi hutbu, potom se uči ezan, potom se uči i kamet, namaz. Skraćeno i spojeno. S jednim ezanom i dva, ali ide ezan poslije čega? Poslije hutbe. Ezan ide poslije hutbe, to je ispravnije. Imate mišljenje kod islamskih učenjaka da se akšam klanja sa ezanom i kametom, a za jaciju nema i kameta. Nije ezana. Nikak. Imate mišljenje kod učenjaka da se oba dva namaza klanjaju sa jednim i kametom. I nema ezana. Nema ezana. Tako došlo od Isu ibn Omara kod muslima. Kaže, klanjao je akšam i jaciju, kaže, sa jednim i kametom. Imate mišljenje da se oba dva namaza klanjaju sa jednim ezanom i jednim ikametom. Imate mišljenje da se klanjaju sa dva ikameta bez ezana. I druga mišljenja koja imaju kod islamskih. Koliko sjećam da ima oko 11 mišljenja po ovom pitanju. Po pitanju ezana i kameta, kako? Imam Ibn Abdelber kad je govorio, kaže, hadis Ibn Omara je jak po pitanju ikameta. Ali kaže, može prihvatiti i ovaj drugačije razumijevanje. A hadis Džabira ne može. Kaže, klanjao je akšam i jaciju sa jednim ezanom i dva ikameta. Ne možeš ga nikako, ne možeš ga protumačiti tako da obesnažiš ezan ili jedan od ikameta. Pa je, kaže, to najpreči dokaz koga treba slijediti. To je upravo tako.